Hristos svojim dolaskom u svet, svojim stradanjem i vaskrsenjem nije ništa dodao sebi, nego je zapravo nama darovao mogućnost da budemo zajedno s njim tamo gde je i on, da učestvujemo u njegovom božanskom životu. Isto kada vidite u crkvenoj umetnosti, u himnama, u ikonografiji, u evanđeljima, nigde nije opisan događaj vaskrsenja Hristovog u smislu kako se to desilo. Mi imamo njegovo pogrebenje i posle toga odlaze žene mironosice Marija Magdalina, Marija Jakovljeva i Salomija da ga pomažu. Da u tuzi i na neki način sa osjećanjem poraza kao gubitnice koje su se ipak nadale videvši u Hristu neobične događaje, prepoznavajući neobičnu ličnost, da je on neko ko je pobednik. Pritom su one u njemu, kao i apostoli u početku, prepoznavali nekog moćnog, silnog cara koji treba da uspostavi novi poredak sa novim pravilima, evanđeljskim pravilima, ali gde će na osnovu tih pravila oni zajedno s njim vladati. Međutim, Hristos ulazeći u Jerusalim od prvog dana ide na stradanje i kulminacija tog stradanja jeste upravo njegovo raspeće i njegov krst. I već u prvim znakovima pokazivanja pod navodnicima njegove nemoći, u strahu ga ostavljaju učenici u Gecimanskom vrtu, pa kada ga hapse, svi se razbeže, kada ga vode na stradanje, svi su se razbežali. Apostol Petar se čak odrekao. Dakle, svi su na neki način videli u tom raspeću Hristovom, iako su imali emotivni doživljaj vezanosti za njega, istovremeno i poraz i sramotu. Mironosica odlaze upravo sa tim osjećanjem na grob. Dakle, ni jedan evanđelista ne opisuje šta se tu desilo, nego opisuju posledice tog događaja. Jer to što se desilo, na koji način se desilo, vaskrsenje je tajna, kao i njegovo vaploćenje. To je kao kad hoćete da pogledate u svetlost koju proizvode, recimo, eksperimenti atomskih istraživanja. Morate da imate najneverovatnije zaštite na očima. Ne možete to da vidite. Tako i ovo, ako hoćemo razumom da vidimo šta se tamo dešava, mi smo slepi. Ali verom i, što kaže Otac Rade, prosvećeni Duhom Svetom i kroz tajnu krštenje i kroz život u crkvi, poverenjem i verom, mi zapravo učestvujemo u posledicama tog događaja. A posledice su, kako se to kaže, egzistencijalne, tiču se našeg postojanja. Bog smesa da čoveka podigne iz mrtvih. Ali ne bi ljudska priroda sama po sebi bila isceljena, ne bi se ona podigla iz mrtvih. Zato je Bog na sebe uzeo našu prirodu, poistovetio se sa nama, dajući nam mogućnost da se mi poistovetimo sa njim, upravo kroz njegovo telo, kroz život u crkvi, upravo u događajima raspeća i vaskrsenja. Hristos je svojim vaskrsenjem iz mrtvih, dakle, on je naprosto prepustio sebe smrti. Smrt koja vlada čitavim svetom, koja je moćna, koja sve guta, koju niko ne može da zaustavi. Imala je ideju i Hrista da proguta, da ga i tu porazi, ali on, pokazujući s polja da je poražen, zapravo pokazujući najdublje smirenje u odnosu na nas i na naš pad, postaje ono što smo mi i pristaje da uđe u sam srž smrti, da bi tu zapravo odgovorio na naše
najdublje suštinske, egzistencijalne potrebe, potrebe našega bića, a to je da živimo. Zato u svetlosti Vaskrsenja Hristovog možemo samo da osjećamo najveću radost. Ko veruje u Vaskrsenje Hristovo, ima samo jedan greh, a to je ako je tužan, to jest, a to je ako nije radostan. Jedini istinski greh nas ljudi, ako nismo radosni, a verujemo u Hrista. Kad su došli mironosice na grob, odjedanput i u strahu, u razočarenju, u čudu, vide prazan grob i pojavi se anđeo i šta im kaže? Ne bojte se. Nije ovde, ustao je, vaskrsao je. A onda ga posle toga mironosice susreći, on kaže radujte se. To su te dve reči koje Hristos vam učinio. Ako se bojite, pokazujete slabost, pokazujete nemoć. Pokazujete da se oslanjate većma na nešto drugo, što nije Hristos. Ako se oslanjate na Hrista, ne postoji ništa što nas od ovoga sveta može uplašiti. Gde ti je smrti žalac, gde ti jade pobjeda, kaže apostol Pavle. I ništa nas od Hrista ne može razdvojiti.